Tarik Džambić, Sead Smailagić i Almir Subašić su nakon dominacije na nivou Bosne i Hercegovine znanje iz rješavanja zadataka na Microsoftovim aplikacijama demonstrirali u New Yorku i u Tuzlu donijeli nagrade za treće i četvrto mjesto. Kada kombinujemo svih šest kategorija u jednu, to je oko 180 takmičara, to je otprilike 30 takmičara po kategoriji. I stvarno tih 30 takmičara su izabrani, znači najbolji od najboljih, konkurencija je veoma jaka i nije uopšte lagano pobijediti. Sead, apsolutni državni prvak, je na prošlogodišnjem američkom takmičenju bio treći u svojoj kategoriji. Ove godine plasirao se kao četvrti, a treću poziciju ostvario je Tarik Džambić. Ovo je već druga godina da idem na svjetsko prvenstvo i prošle godine sam bio, kada sam ostvario deveto mjesto u svojoj kategoriji. Ove godine sam eto imao malo više sreće. Pored toga bili smo u New Yorku, koji se smatra kao glavnim gradom svijeta. Bili smo na Times Square-u, Kipu Slobode i obišli smo baš one sve ogromne znamenitosti što neki Amerikanci, čak koji žive tamo, nemaju mogućnost za vrijeme svog života da posjete. Nije bilo sumnje u spremnost ovih učenika za takmičenje, kažu njihovi mentori, no uz ogroman trud uspjeli su savladati još jednu veliku prepreku. Naravno, taj odlazak na svjetsko prvenstvo u mnogome ovisi o financijskim sredstvima i moram reći, evo već dvije godine zaredom, da je to najveći problem kako skupiti ta sredstva i zaista bez pomoći, hajde da kažem, ljudi dobre volje, mislim da bi to bilo jako, jako teško. Na svjetskom prvenstvu takmičari nisu bili samo srednjoškolci, nego i studenti u dobi do 22 godine, pa je uspjeh ovih momaka još značajniji. I oni će ove godine na studije, ali imaju i zajednički projekt na kojem rade. Nakon završene srednje tehničke škole upisao sam fakultet elektrotehnike u Tuzli sa svojim kolegom Tarikom i pored toga mi ćemo nastaviti da se bavimo ostalim aktivnostima. Konkretno spojena aktivnost nam je jedna omladinska organizacija koja ima za cilj da prenese neka osnovna znanja da pomogne i drugim ljudima. Svjetskim takmičarima nude se brojne prilike za studije i rad izvan zemlje, ali Tarik, Sead i Almir ostaće za sad u Tuzli, odnosno u Sarajevu, gdje su upisali fakultete.